Počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 19. oktobar 2020. U Srbiji su u poslednja 24 sata potvrđena 122 nova slučaja koronavirusa, što je značajan pad u broju zaraženih u odnosu na proteklih 5 dana, kada je taj broj premašivao 200 slučajeva na dnevnom nivou. Testirano je 5746 osoba, a preminule su još 2 osobe. Prema najnovijim podacima Ministarstva zdravlja i Instituta Batut, na respiratorima u bolnicama širom Srbije nalaze se 24 pacijenta. Epidemiolog Branislav Tijodorović je ocenio danas da među obolelima od koronavirusa dominantna grupa je mladih ljudi i radno aktivno stanovništvo, kao i da bi za 10 do 15 dana situacija iz nesigurne lako mogla preći u vrlo nepoboljnu epidemiološku situaciju. Evropa suočena je s drugim talasom epidemije, u nedelju je prešla prag od 250.000 umrlih od koronavirusa, a sa više od 8.000 umrlih za nedelju dana beleži najteži nedeljni bilans od sredine maja. Brojne evropske zemlje pokušavaju da se zaštite uvođenjem jačih zaštitnih mera. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručuje da će država pobediti mafiju i ističe da to garantuje bez obzira na lične, političke i bilo koje druge posljedice. Vučić je rekao da je dok smo se borili za bolji životni standard, dok smo se borili za Kosovo i Metohiju, za bolji zdravstveni sistem, da bismo mogli da lečimo ljude, neki su u međuvremenu pomislili da je najisplativiji posao da budu mafijaši, da ubijaju ljude, da otimaju naše građane, da seju strah. Mandatarka Ana Brnabić izjavila je da će sastav nove vlade Srbije izneti u utorak popodne posle sednice predsjedništva Srpske napredne stranke. Ana Brnabić je na TV Pink potvrdila da će vlada imati dva nova ministarstva, uključujući i Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog. U Kliničkom centru Vojvodine danas je urađena transplantacija bubrega od živog nesrodnog davaoca, prva posle 8 meseci. Na taj način ponovo je započet program transplantacione medicine u Kliničkom centru Vojvodine. Operacija i neposredni postoperativni tok davaoca i primaoca bubrega protiču uredno. Sigurnosne kamere postavljene na raskrsnici u centru Stare Pazove od danas su ušle u sistem naplate, što znači da počinje zvanično kažnjavanje za prekoračenje brzine kretanja i prolazak na crveno svetlo. Pokrivaju pravac Novi Sad-Beograd i povezane su sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Nakon identifikacije prekršaja, MUP će da pošalje poziv vlasniku vozila koji mora u roku od 8 dana da se izjasni ko je upravljao vozilom u trenutku kada je prekršaj počinjen i to lice će dobiti prekršajnu prijavu ili mandatnu kaznu. Kazne za prelazak na crveno svetlo su od 20 do 40.000 dinara sa 6 kaznenih poena i minimalno 30 dana zabrane vožnje. Prekoračenje brzine za 10, odnosno 20 km na sat kažnjava se novčanim iznosom od 5.000, odnosno 10.000 dinara, dok vožnja preko 70 km na sat podleže prekršajnoj prijavi i novčanoj kazni do 40.000 dinara. Postavljanje sigurnosnih kamera u Staroj Pazovi je projekat Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova. Građanima Srbije od danas više nije potreban zeleni karton za ulazak motornim vozilima u Bosnu i Hercegovinu, a to isto važi i obrnuto za vozila sa tablicama Bosne i Hercegovine koja ulaze u našu zemlju, saopštio je Automoto Savez Srbije. Za prelazak granice u oba smera dovoljan dokaz da vozilo poseduje osiguravajuće pokriće jeste tablica s registarskim oznakama države u kojoj je automobil registrovan. Vernici Srpske pravoslavne crkve obeležavaju praznik Svetog apostola Tome u narodu poznatog kao Neverni Toma. Slavi se kao krsna, ali i esnavska slava.
Zbog planiranih radova na elektromreži u Staroj Pazovi, sutra u periodu od 9 do 14 časova bez struje će ostati potrošači u ulicama Jana Sikore i to od broja 66 i 69 do brojeva 128 i 129, zatim ulica Nikole Momčilovića od broja 1 i 2 do ulice 21. oktobra i ulica 21. oktobra od broja 1 i 2 do broja 23 i 26. U opštinskom derbiju Srpske lige Grupa Vojvodina, Jedinstvo i Omladinac su u Staroj Pazovi igrali nerešeno 1-1. Pobedili su gosti iz Novih Banovaca odmah na početku meča da bi Jedinstvo izjednačilo u 50. minutu za podelu bodova, što je i najrealniji ishod utakmice. U ovom 13. kolu Dunav iz Starih Banovaca je pretrpeo težak poraz od lidera na tabeli Mladosti iz Novog Sada od 8-0. Jedinstvo zauzima 8. mesto, Omladinac 9. a Dunav je 18. na tabeli. U 11. kolu Vojvođanske lige Grupe Jug u još jednom opštinskom derbiju Radnički je u Novoj Pazovi pobedio Podunavac iz Belegiša sa 2-0, Jadran je izgubio u Golubincima od RFK Novi Sad 2-4, a Sremac je izgubio u Rumenki od Jedinstva 2-0. Nakon 11 odigranih utakmica Radnički je 9., Sremac 11., Podunavac 15., a Jadran poslednji 18. na tabeli. Košarkaši Dunava ostvarili su konačno prvu pobedu u Košarkaškoj ligi Srbije i to na teškom gostovanju u Valjevu ekipi Metalca sa rezultatom 97-91. Odbojkašice Jedinstva pretrpele su poraz na gostovanju u Zrenjaninu od ekipe Kleka sa 3-1 u okviru utakmice 6. kola Super lige Srbije. A odbojkaši Jedinstva pretrpeli su poraz. Oni su na svom terenu izgubili od ekipe Karađorđe iz Topole 3-1 u utakmici 3. kola Prve lige Srbije. Karate klub Mladost iz Nove Pazove nastupio je na Kupu Srbije za poletarce, pionire i nade, koji je održan 17. i 18. oktobra u Kragujevcu. Tom prilikom klub je ostvario odlične rezultate u katama i borbama. Karatisti novopazovačke mladosti osvojili su ukupno 13 medalja, 2 zlatne, 2 srebrne i 9 bronzanih medalja. Sutra ujutro mestimično magla i prizemni mraz, a lokalno se očekuje i slab mraz. U toku dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren, jugoistočni. Najniža temperatura od minus 2 do 5 stepeni, a najviša dnevna od 15 do 19. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.